Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku javnog servisa Televizije Kosova. Kosovska predsednica Vjosa Osmani otputovala je u Japan, gdje će prisustvovati otvaranju olimpijskih igara u Tokiju, koje su odložene prošle godine zbog pandemije koronavirusa. Osim podrške koju će pružiti kosovskim sportistima, kojih je u Tokiju 11, Osmani će održati niz bilateralnih sastanaka sa predstavnicima japanske države. Tokom svog boravka u Tokiju, predsjednicu Osmani će zajedno sa ostalim svetskim liderima primiti car Naruhito. U okviru bilateralnih sastanka, Osmani će se sastati sa japanskim premijerom Jošihideom Sugom, ministrom spoljnih poslova Tošimitsuom Motegijem, predstavnicima ekonomskih i trgovinskih organizacija i drugim predstavnicima države. U plenarnoj sednici koja se održava u Skupštini Kosova govorio je ministar životne sredine, prostornog planiranja i infrastrukture Ljiburn Aliju, rekavši da građani neće plaćati 5 evra za nalepnice na vozilima. Ovu vest prvobitno je objavio njegov zamjenik Hisen Durmiši, koji je rekao da je odlučio da suspenduje sporazum o nalepnicama na vozilima sve dok se ne donese nova konačna odluka o ovom pitanju. Pre nekoliko dana Ministarstvo životne sredine, prostornog planiranja i infrastrukture potpisalo je ugovor sa kompanijom Autokontrol Kosova da obezbedi nalepnicu, a u cilju potvrde tehničke kontrole vozila koja košta 4,99 eura. Bilo je predviđeno da ovaj sporazum traje 5 godina i da počne od 1. septembra ove godine. Direktor Kancelarije za Kosovo vlade Srbije Petar Petković boravi danas i sutra na Kosovu, a posetu je započeo s posetom selu Banjska kod Vučitrna. Petković je najpre u Banjskoj u porti crkve Svetog Nikole razgovarao sa meštanima tog sela. Nakon toga u selu Gojbulja direktor Kancelarije za Kosovo obići će porodičnu kuću nedavno pretučenog 13-godišnjeg dečaka Nikolu Perića. Petković je u toku dana sa vladikom Raško-Prizrenskim Teodosijem obići ekonomiju manastira Gračanica, koji se nalazi na imanju od 55 hektara i u funkciji je Srpske pravoslavne crkve i narodnih kuhinja na Kosovu. Sutra, drugog dana posete, Petković će prisustovati u Starom gradsku parastosu za 14 srpskih žetelaca koji su ubijeni iz zasede na njivi 23. jula 1999. godine. Parastos će služiti episkop Raško-Prizrenski Teodosije. Nakon parastosa Petković će se obratiti porodicama žrtava i prisutnima. I ostale aktuelnosti. Mi smo se odlučili. Naš cilj jeste i ostaje Evropska unija i za Srbiju ne postoji nikakva alternativa. Istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u intervju u nemačkom dnevniku Handelsblatt, ali je naglasio da je Kina Srbiji važan partner, a zadatak države je da vodi brigu o interesima svojih građana. Aleksandar Vučić je tako odgovorio na pitanje šta će Srbija izabrati kada jednom bude morala da bira između tesnih odnosa sa Pekingom ili Evropskom unijom. Naglasio je da Srbija želi da postane punopravna članica Evropske unije. Na konstataciju da nemačka kancelarka Angela Merkel nije čestitala 100. godišnjicu Kine, a da je on to učinio, odgovorio je da Srbija nije Nemačka, već mala zemlja. Na dodatno insistiranje šta će uraditi Srbija ako mora da bira između Evropske unije i Kine, podvukao je da se Srbija već odlučila da je bio i ostao cilj članstvo u Evropskoj uniji. Upitan da li pozdravlja planove Evropske unije SAD o alternativnoj inicijativi Putu svile, Vučić je rekao da podržava sve što donosi prednosti našem regionu. Upitan da li veruje da će Srbija u dogledno vreme postati članica Evropske unije, kazao je da se on ne žali. Da smo dobili 45 milijarde eura pomoći Evropske unije, sigurno je da bismo ekonomski bili mnogo dalje. Umjesto toga dobili smo od Evropske unije 1,6 milijardi eura. Navikli smo da naše uspehe same ostvarujemo, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije podsjetio da su u Hrvatskoj ranije plate bile 2,2 puta veće nego u Srbiji, a danas su veće za svega 1,7 puta. Kada je reč o Kosovu, Vučić je još jednom naglasio da je potreban kompromis o tom pitanju. U nastavku teme iz poljoprivrede, plamenjača paradajca, krompira i patlidžana je oboljenje koje se pojavljuje svake godine i može potpuno da uništi usev. Preporuka stručnjaka je pravovremena reakcija. Više u prilogu koji sledi. Nestabilni vremenski uslovi pogoduju plamenjači krompira i paradajza, također i pojavi crne pegavosti. Najidealniji uslovi za njenu pojavu su
znači vlažno vreme, malo duži period kvašenja listova i prohladna jutra. U cilju suzbijanja ovih bolesti, jer kod plamenjača ako se bolest pojavi u zasadu, kasnije tretmani ne daju rezultata jer može doći do uništavanja celog roda. Kako bi sprečili na vreme pomenute bolesti krompira i paradajza, poslušajte preporuke savetodavca. Preporučio bih proizvođačima da koriste neke preparate na bazi mankozeba, kao što je mankogal, mankozeb, metalaksila, kao što je redomil gold. I naročito bih naveo, znači, ovi preparati koji suzbijaju plamenjaču, suzbijaju i ovu crnu pegavost kod paradajza i krompira. Isto bih naveo da vode računa o karenci, da, znači, sad je krompir još u fazi zatvaranja redova i ovaj krompir koji je za kasnu setvu može se, znači, tretirati ovim preparatima, kao što sam rekao, redomil gold koji ima dužu karencu, a kako vreme prolazi i dolazi vreme berbe, poželjno je, znači, tretirati preparatima koji su manje karence, kao što je kardinal ili fuzija. Plamenjača, paradajza i krompira je oboljenje koje se javlja svake godine i u potpunosti može uništiti useve. Čuli ste preporuke savetodavca kojih se treba pridržavati kako bi sačuvali svoje useve. Nestabilno vreme, kao i velika temperaturna razlika ovih dana, loše uticala na razvoj poljoprivrednih kultura. Evo što o tome kažu poljoprivrednici. Žetva pšenice na teritoriji opštine Gračanica je pri kraju. Ostalo je nepožnjeveno oko 20% površina. Padavine koje su zaustavile radove u polju uticaće na kvalitet zrna, ali i prinos. Najmanje 10% hektolitar smanjuje svaka kiša. Znači, ako je hektolitar bio 86-90, sad biće 70-70 i nešto, biće manji prinos. Mislim, manja težina. Zrno je zrno, ali težina je manja. Pa biće umanjeni negde oko 10-15%. Kad su jake kiše, recimo, one mogu da isperu žito dosta, a ove nove sorte koje mi sejemo sad, one nisu ni toliko obezbeđene, malo plevica, znači u klasu plevica štiti zrno. Zrno je obavijeno. Što je bolje obavijeno, kompaktno, ono štiti i od ispiranja. Ako nisu u kiši permanentno dan, dva da padaju, onda nema ispiranja velikog, osuši se i to se odradi vrlo malo na kvalitet, recimo, može da promeni boju žito malo, ali u količini, u težini neće da gubi mnogo. Za razliku od pšenice, kiša je dobrodošla kukuruzu koji je bio u krizi. Sad za kukuruz ovo je blagoslovena, znači bit će dobro. Ako nastavi, ako bude, kao što kažu prognoza, do utorka kiša, nadamo se, bit će neki rod i kukuruza. Trenutno kukuruz bio, što bi rekli mi prostim rečima, zateko za vodu, za ovo, za ono. E sad, malo bit će bolje sad. Toliko je bio izmučen kukuruz bez padavina da je lišće sve bilo uvijeno, znači to je znak da uopšte nije imalo vage. Jutros gledam, bio sam u polje jutros, i kukuruz je već oživeo malo, dobio dušu, što kažemo. Ljudi koji su posejali kukuruz malo veće površine, nadaju se dobrom prinosu, ali ova kiša će izgleda da popravi malo situaciju. Poljoprivrednici nisu zadovoljni ovogodišnjom otkupnom cenom žita, koja iznosi 18 centi po kilogramu. Ipak nadaju se dobrom rodu kukuruza i boljoj otkupnoj ceni. Danas pretežno sunčan i prijatno topao dan u Prištini, trenutno 24 stepena. Sutra nas očekuje pretežno sunčano, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti. Jutarnje temperature oko 13, maksimalne do 27. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.